Manifestacija Zovravnica održala se po 12. put u Novom Sadu. Cilj festivala je promovisanje folklorne baštine, edukacija mladih o njihovoj tradiciji i običajima, kao i razmjena iskustava i znanja radi jačanja tradicije i međusobnog razumevanja. Organizator je folklorno udruženje Veliko kolo. Ono što je nama i bilo na početku želja jeste da napravimo jedan festival gdje će se okupiti veliki broj kulturno-umetničkih društava, muzičara, pevača, koji će biti na opet na neki način drugačiji od drugih manifestacija, na neki način jedinstvena. Na ovaj način pokazujemo što su radili tokom cijele godine, na neki način edukuju mlade, što se tiče starije da ne zaboravaju svoje korene, da vide opet iz različitih krajeva Srbije, ali ovdje imamo i iz inostranstva, tako reći, imamo iz Bosne, iz Hercegovine, iz Kazahstana, Bugarske i iz Hrvatske goste. Da opet vide i druge kulture i na jednom mjestu da bogatstvo različitosti. Ovu manifestaciju su podržali grad Novi Sad i Pokrajinski sekretarijat za regionalni razvoj. Pokrajinski sekretarijat za regionalni razvoj, međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu je ove godine prvi put ustanovio konkurs za podršku manifestacijama ovakvog tipa, da kažem, narodnog stvaralaštva i čuvanje narodne tradicije, ali i u nekim drugim oblastima, zato što smatramo da regionalni razvoj kojim se mi bavimo treba da omogući i prožimanje različitih sadržaja koji će omogućiti povezivanje ljudi, ostvarivanje napretka u oblastima u kojima se bave određene institucije ili ustanove. Tokom 4 dana festivala predstavilo se više od 2000 učesnika. Celokupan program upotpunili su i brojni izlagači svojim rukotvorinama, suvenirima, kao i tradicionalnim proizvodima za jelo i piće sa našeg podneblja.